Fabrika mineralnih đubriva Eliksir Zorka iz Šapca od 2011. godine čini deo poslovnog sistema Eliksir Group. Na prostoru nekadašnje fabrike Zorka mineralna đubriva, koja je tokom prethodnih decenija u potpunosti devastirana, 2012. godine je izgrađena savremena fabrika za proizvodnju visokokvalitetnih kompleksnih mineralnih đubriva. U izgradnju nove fabrike, kao i u revitalizaciju postojećih i izgradnju novih skladišnih kapaciteta, poslovni sistem Eliksir Group je do sada investirao 38 miliona evra. Prilikom projektovanja fabrike primenjena su savremena tehnološka rešenja francuske inženjering kompanije CFI, potpuno usklađena sa BAT zahtevima Evropske unije. Primenom HAZOP tehnike u proizvodnji, kao i poštovanjem REACH regulative, ispunjeni su uslovi plasmana na evropsko tržište uz poštovanje najviših ekoloških standarda. Proizvodnja Eliksir Zorke obuhvata različite formulacije kompleksnih mineralnih đubriva, koje odlikuju visoka koncentracija hranljivih materija, visoka vodotopivost u zemljištu, kao i ujednačena granulacija, gde svaka granula ima isti hemijski sastav. Tehnologija novog pogona ogleda se i u mogućnosti obogaćivanja mineralnih đubriva sekundarnim i mikroelementima, čime se zadovoljavaju potrebe različitih biljnih kultura i tipova zemljišta. Visoki kvalitet proizvodnje osiguran je konstantnim praćenjem svih parametara proizvodnog procesa, kao i detaljnom laboratorijskom analizom kvaliteta ulaznih sirovina i krajnjeg proizvoda. Značajna ulaganja u tehnologiju i infrastrukturu omogućila su da Eliksir Zorka ostvari proizvodni kapacitet od 1000 tona mineralnog đubriva dnevno ili oko 300.000 tona godišnje. Strateški plan Eliksir Zorke predviđa da polovinu svoje ukupne proizvodnje plasira na domaće tržište uz učešće od čak 35%, dok se druga polovina proizvoda plasira na tržište regiona, što omogućava da se uvoz sirovina u potpunosti finansira prilivima od izvoza. Već u prvoj godini poslovanja u potpunosti je ostvaren planirani izvoz u 10 okolnih zemalja. Fosforna kiselina je jedna od najvažnijih sirovina u proizvodnji Eliksir Zorke, zbog čega u avgustu 2012. godine Eliksir Group privatizuje i IHP Prahovo, gde značajnim investicijama ponovo pokreće proizvodnju fosforne kiseline i mineralnih đubriva u ovom devastiranom gigantu hemijske industrije. Uz planirana dodatna ulaganja u modernizaciju pogona u Prahovu, do kraja 2015. godine, pored proizvodnje fosforne kiseline, bit će značajno povećani i ukupni proizvodni kapaciteti NPK đubriva, te će Eliksir Zorka i Eliksir Prahovo ukupno proizvoditi 550.000 tona godišnje. Eliksir Group će ostvarenjem ovih planova obezbediti lidersku poziciju proizvođača mineralnih đubriva u Srbiji i regionu. Kompanija Eliksir Zorka oslanja se na razvijenu saobraćajnu infrastrukturu koja povezuje sve članice grupe, gde je posebno važna veza sa strateški značajnim Eliksir Prahovom, u čemu plovni put Dunava i Save, kao i železnica, imaju ključnu ulogu. Razvijena logistička infrastruktura, kao i najmoderniji proizvodni pogoni, predstavljaju snažna uporišta budućeg razvoja kompanije Eliksir Zorka. Dalja ulaganja u kompaniju biće realizovana kroz investicije kako u proizvodnu infrastrukturu, tako i u proširenje palete proizvoda, koji će zadovoljiti najraznovrsnije segmente tržišta mineralnih đubriva. Fokus na proizvodnji mineralnih đubriva neće biti samo pokretač daljeg razvoja Eliksir Zorke i poslovnog sistema Eliksir Group, već i značajan subjekat u unapređenju i afirmaciji hemijske i agroindustrije Srbije. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju.